Jedan od zaštitnih znakova svake firme uskoro odlazi u istoriju. Pečat kao službeno obeležje privrednici više neće biti u obavezi da koriste. To predviđa zakon o privrednim društvima kojim bi, kako očekuju nadležni, trebalo da se ostvare milionske uštede. Lupanje po papiru i fleke od mastila uskoro će postati prošlost. MP, što mnogi prevode kao mesto pečata, od sledeće godine dobit će svoj pravi prevod, svojeručan potpis, jer će primjenom zakona o privrednim društvima biti ukinuta obaveza posjedovanja pečata. Dovoljan je znači vaš lični potpis, ali lični potpis koga? Ovlašćenog lica koji je registrovan u Agenciji za privredne registre kao ovlašćeno lice. Tu se praktično ona kolektivna nekadašnja odgovornost i sakrivanje iza pečata kanališe ka ličnoj odgovornosti pojedinca koji odgovara za određeni biznis koji radi. Zakon će početi da se primenjuje od februara naredne godine i od tada će, kako zakonodavac navodi, pečati za privrednike postati prevaziđeni formalizam. Udaranje ili lupanje pečata u Evropskoj uniji je odavno retkost, a tako bi uskoro moglo da bude i u Srbiji. Pečatoresti bi naredne godine mogli da ostanu bez 100.000 svojih klijenata koliko i posluje privrednih društava u našoj zemlji. Kao što je digitalizacija zatvorila brojne fotoradnje, tako bi i zakon o privrednim društvima mogao da zatvori vrata pečatorestima. Zakon o privrednim društvima trebalo bi da omogući lakše i brže poslovanje, jer će biti ukinute određene prepreke na koje su se žalili privrednici. Kada se sve dovede u red nekim procenama, znači ukoliko bi zaista svi počeli da primenjuju sve odredbe zakona, svih 84 preporuka kada bi se ispunilo, pričamo o nekih 100 miliona evra. Ja mislim da ne treba licitirati ipak sa tim ogromnim ciframa. To su procene koje su uradili naravno ekonomisti, ali da kažemo da budemo i zaista skromni u procenama, možda bi to bilo 10 miliona godišnje. Ovim zakonom u Srbiji se ukidaju i upravni odbori u privatnim i državnim kompanijama, a jača funkcija direktora kome se povećava krivična i materijalna odgovornost. Jedno lice ne može biti direktor ili član nadzornog odbora u više od 5 preduzeća. Ali tu se završava cela priča. Stvar je samog privrednog društva da se opredeli koga će da stavi za direktora. Ako smatra će posao, ako vlasnik firme smatra će posao da mu bolje obavlja lice sa osnovnom školom nego doktor nauka, on verovatno ima za to razlog i možda je u pravu. Privrednici kažu da bi još dosta administrativnih prepreka trebalo da se ukine kako bi Srbija postala interesantna za investitore i očekuju da vlada neće stati samo sa donošenjem zakona o privrednim društvima.